Svako ima pravo na kredit, na stan, ali da to ne može uticati na efikasnost i na konflikt interesa. Ovako, prvi čovjek jedne od ključnih institucija u borbi protiv korupcije vidi spornu dodjelu stanova. U civilnom sektoru misle sasvim suprotno. Ta izjava je krajnje obeshrabrujuća sa stanovišta onoga što bi moralo biti zakonito i ažurno postupanje Agencije za sprečavanje korupcije kad je riječ o procesuiranju ovog pitanja. Takva izjava je u najmanju ruku apsurdna. Uslugu za uslugu i slični principi koji su u našoj upravi i državi široko rasprostranjeni i itekako utiču na način na koji ljudi obavljaju javne funkcije. I sam Radonjić je od vladine komisije dobio 40.000 eura stambenog kredita, ali to nije prijavio u imovinskom kartonu, sa obrazloženjem da kredit nije realizovan. Zakon ne prepoznaje kategorije realizovanih i nerealizovanih kredita, poznaje samo uvećanje imovine preko 5.000 eura, što je ovdje de facto slučaj. Zato u Institutu Alternativa i Centru za građansko obrazovanje očekuju da novi sastav savjeta ASKA detaljno provjeri sve imovinske kartone i okolnosti u vezi sa aferom stanovi. To su im zatražili i zvaničnom inicijativom o kojoj će se raspravljati i na narednoj sjednici. Nemam generalno velika očekivanja ni od ovog novog sastava savjeta ASKA koji izabrani isključivo glasovima vladajuće većine uz brojne kritike opozicije i kontraverze samog postupka. Savjet kao kontrolna instanca, kao kontrolni mehanizam rada direktora agencije je i nadležan i odgovoran i obavezan da nastavi da uslovno rečeno gura tu priču i da insistira, budući da kontroliše direktora, a direktor svoje zaposlene, da se svi kapaciteti agencije stave u pogon, da tako kažem, afere o kojoj cijela država priča, da se ne dozvoli pravdanje nedostatkom kapaciteta, nedostatkom vremena i skretanje pažnje na neke marginalne, da tako kažem, probleme. Sljedeća sjednica savjeta agencije trebalo bi da bude održana 6. septembra.